Sura 95. Et-Tin. Smokva. Mek 8 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Wat-Tini waz-Zaytun. Tako mi smokve i masline. Wa-Turi-Sinin. I Sinajske gore. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ I grada ovog, sigurnog. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ Mi čovjeka stvaramo u skladu najljepše. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ Zatim ćemo ga u najnakazniji lik vratiti. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ Samo ne one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Njih čeka nagrada neprekidna. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ Pa šta te onda navodi da poričeš onaj svijet? أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ Zar Allah nije sudija najpravedniji?